Pratite program radio televizije Stara Pazova, ovo su vesti dana. Predsednik Republike Srbije Aleksandar Vučić poručio je da se upadom u zaštićenu zonu manastira Visoki Dečani i izvođenjem nelegalnih putarskih radova ugrožava jedna od najvećih srpskih i hrišćanskih svetinja i da je taj čin nedvosmisleno u suprotnosti sa evropskim civilizacijskim tekovinama, pa i u suprotnosti sa propisima koje je donela sama Priština. Crna Gora je od ponoći otvorila granicu za građane Srbije, Bosne i Hercegovine, Albanije, ali i za državljane Severne Makedonije i Sjedinjenih Američkih Država. Uslov za ulazak u zemlju je negativan PCR ili pozitivan rezultat antitela na novi koronavirus, dobijen ELISA serološkim testom, ne stariji od 72 sata. Obaveza posjedovanja testa ne odnosi se na decu mlađu od 5 godina. U Srbiji je moguće obaviti serološki i PCR testove na lični zahtev građana, a cene se kreću od 1200 dinara za serološki test i 6000 dinara za PCR test. U Srbiji je u poslednje 24 sata od posledica koronavirusa preminulo još 5 pacijenata. Potvrđeno je 238 novih slučajeva zaraze od 8529 testiranih. Na respiratorima je 75 pacijenata. Prema poslednjim podacima Zavoda za javno zdravlje u Sremskoj Mitrovici, u Sremu se od koronavirusa leči 229 osoba, od čega je najviše u Sremskoj Mitrovici 81, dok je najmanje u Pećinačkoj i Iriškoj opštini po 10. U opštini Stara Pazova od korone se trenutno leči 23 osobe. Javno preduzeće Putevi Srbije tokom vikenda vrše promociju sistema elektronske naplate putarine na benzinskoj stanici Stara Pazova na autoputu Beograd-Novi Sad, a svim zainteresovanim učesnicima u saobraćaju prezentuje se uređaj za elektronsku naplatu putarine i ukazuje na prednosti korišćenja iste, a moguća je i kupovina ili dopuna uređaja. Nadležni apeluju da učesnici u saobraćaju koriste elektronsku naplatu putarine jer omogućava najbrži prolazak kroz naplatne stanice bez zaustavljanja, značajno skraćuje vreme putovanja i predstavlja jeftiniji vid plaćanja putarine. EPS distribucija obaveštava potrošače električne energije u Belegišu da će u ponedeljak 17. avgusta bez napajanja od 8 do 14 časova ostati ulice Pere Radinovića, Braće Vasića, Kralja Petra I od broja 49 i 54 do kraja, Srete Radinovića, Zdravka Kostića, Steve Martinovića, Srete Adamovića, Vere Miščević, Steve Petrovića, Svetozara Miletića i Vuka Karadžića od broja 20 i 29 do kraja, kao i potrošači u vikend području između Belegiša i Starih Banovaca. Ovog vikenda igraju se prva kola u ligama u kojima nastupaju fudbalski klubovi iz opštine Stara Pazova. Jedinstvo iz Stare Pazove sutra gostuje u Sakulama ekipi Borca, dok fudbaleri Dunava i Starih Banovaca sutra startuju u novoj sezoni u Srpskoj ligi Grupa Vojvodina. Desetu sezonu za redom Dunav i Starih Banovaca startuje kao treća liga. Ove sezone se nadaju da će taj status lakše odbraniti. Trener Vladimir Mađarević okupio je ekipu sa kojom radi već skoro dva meseca. Šesta nedelja smo već u tom trenažnom procesu, radimo na sklapanju tima, imamo nekih 5-6 igrača od prošle polusezone. Pre korone smo napravili neki tim, pa smo prekinulo se i sad smo u suštini ostavili nešto što smo po našem mišljenju misli da je dobro. U tom periodu smo sigurno u ovom pripremnom periodu promenili dosta igrača, prodefilovali oko 40 igrača kroz naš klub. Ono što smo mi smatrali da je dobro za nas, to smo i ostavili. Sklopili smo neki tim koji je, što kaže, po nekom, što kaže, našem mišljenju dobar i jeste mlad, jeste neiskusan, ali u suštini ima puno kvaliteta. Atmosfera među igračima je odlična. Na poslednjem treningu pred utakmicu su uvežbavali neke od mogućih kombinacija. Kapiten kaže da su željni dokazivanja. Pobjeda je prva najbitnija. To bi bilo dobro za klub, za igrače. Naravno, 3 boda. Prvo kolo čekamo. U nedelju će na svom stadionu dočekati ekipu Vojvodine iz Perleza, dok će naredne subote gostovati u Bačkoj Palanci ekipi OFK Stari Grad. U prvom kolu Vojvođanske lige Grupa Jug Sremac sutra gostuje ekipi Jugovića u Kaću, dok će Jadan u Golubincima ugostiti Crvenu zvezdu iz Novog Sada, a sve utakmice počinju u 17 sati.
Drugog dana vikenda promenjivo oblačno sa lokalnom pojavom kratkotrajnih pljuskova i grmljavina, vetar slabi umeren zapadni i severozapadni, najniža temperatura od 16 do 19, najviša dnevno od 26 do 29 stepeni. Republički hidrometeorološki zavod upozorava na lokalnu pojavu grmljavina sa količinom padavina do 10 litara po metru kvadratnom u periodu do 3 sata. Osobama sa respiratornim i reumatskim oboljenjima savjetujemo izvesnu opreznost usled očekivane biometeorološke situacije. Od meteoropatskih reakcija najizraženiji mogu biti problemi sa snom, malaksalost i promenljivo raspoloženje, a svim učesnicima u saobraćaju preporučujemo dodatni oprez. Pratili ste vesti, hvala na pažnji.